Francuska je ponovo u karantinu. Zabranjen je izlazak iz domova osim u najnužnijim situacijama, radi kupovine hrane, odlaska na posao ili iz zdravstvenih razloga. Situacija u Francuskoj jeste zabrinjavajuća što se tiče broja slučajeva. To su cifre koje su posebno za nas u Crnoj Gori nezamislivo velike i predstavlja jedno veliko, veliko opterećenje za francuski zdravstveni sistem. Oni koji izlaze iz domova sa sobom moraju imati dokument kojim opravdavaju izlazak. Sve to kontrolisat će policija. Parižani nisu zadovoljni novim karantinom. Imam 82 godine, zatvoren sam i nemam pravo da se krećem. Ukoliko to želim, potreban mi je obrazac. To su uvijek isti papiri i beskorisno je. Kod ovakvog zaključavanja je teško. Kada živite sami, imate 70 godina. Zatvoreni ste u četiri zida i ne razgovarate ni sa kim. Ambasador Crne Gore u Parizu kaže da je odluka predsjednika Francuske Emanuela Macrona i zdravstvenih vlasti o ponovnom zaključavanju opravdana. Sad se kaže on razmišlja o ekonomskim posljedicama karantina. Postoji kod građana i zabrinutost zbog toga što ugostitelji će imati izuzetno tešku godinu, hotelska industrija također, da ne govorim o kompanijama malim, srednjim, porodičnim preduzećima koja zavise od tih svakodnevnih transfera koji će sad biti otežani i gotovo nemogući. Obrazovni sistem za sada jedini je odolio restriktivnim mjerama, pa su vrtići i škole ostali otvoreni. Pooštrene su i mjere prilikom putovanja i ulaska u zemlju. Novina je da će sad apsolutno svi dolasci putem aerodroma, željezničkih stanica, ukrcaj na luke, biti obavezno praćen testiranjem na virus. Dakle, to će biti dodatno postroženo i ono što mislim da je najbolji mogući savjet je da prilikom svakog putovanja se svi dobro naoružaju u strpljenje. Karantin će trajati najmanje do 1. decembra. Mediji, kaže Ivanišević, spekulišu da bi takvo stanje međutim moglo da se zadrži i do kraja godine.